Lav Pivo predstavlja Šabački letnji festival od 3. do 5. avgusta. Zona dobre energije u Šabačkoj tvrđavi počinje 3. avgusta uz Laku, Škrtice, Vlatko Stefanovski trio, Subota, 4. avgust, Airi FM, Vatra, Dejan Petrović Big Band. Nedelja, 5. avgust, Đorđe Miljenović Band, Neno Belan and Humans i Sevdak Baby. Cena ulazice 200 dinara, komplet za 3 dana 500 dinara. Lavovski provod uz dobru muziku i Lav Pivo, Šabački letnji festival.